Građani Sjenice danas su imali priliku informisati se o radu jedne od najboljih očnih klinika u Evropi. Na štandu koji je ovom prilikom postavljen na trgu u ovom gradu, građanima je bilo omogućeno i zakazivanje pregleda. Evo, mi smo počeli sa promocijama u Novom Pazaru koje su održane, također promocije prethodne nedelje u Tutinu, a danas smo završili i promociju u Sjenici. Po riječima direktora predstavništva očne bolnice i hospital u Novom Pazaru, odziv građana je na veoma visokom nivou, što govori o značaju očne klinike za sve one koji imaju određene oftalmološke probleme. Inače, Eye Hospital očna bolnica ima najsavremeniju i najbolju tehnologiju na Balkanu. Sve probleme s očima rešava na brz i efikasan način uz pomoć najsavremenije njemačke Zeissove tehnologije. Organizovanje štandova se nastavlja, a sljedeće sedmice štand za informacije, ali i zakazivanje pregleda, bit će u Rožajama.